Palestinski nogometni savez pozvao je na izbacivanje Izraela iz svjetskog nogometa na redovnom 74. kongresu FIFA u Bangkoku, koji je okupio izaslanike 211 nacionalnih saveza. U zahtjevu su istaknuta kršenja međunarodnog prava počinjena izraelskom okupacijom Gaze i navedene su statutarne obaveze FIFA o ljudskim pravima i protiv diskriminacije. Tražim od vas da stanete na pravu stranu istorije i glasate odmah kako biste zaustavili patnju miliona, uključujući hiljade nogometaša. FIFA ne može ostati ravnodušna na ova kršenja prava i genocid koji se dešava i uživo prenosi iz Gaze. Ako ne sada, kada? Lopta je u vašem dvorištu. Predsjednik Izraelskog nogometnog saveza u potpunosti je odbio navode Palestinaca. Tokom njegovog obraćanja, u kome je insistirao da nikakva pravila nisu prekršena i da prijedlog nema nikakve veze s nogometom, irački i iranski predstavnici napustili su prostoriju. Nogomet je uspješno srušio veliki broj zidova, a ipak ima onih koji insistiraju na kažnjavanju i razdvajanju. Još jednom se suočavamo s ciničnim političkim i neprijateljskim pokušajem Palestinske nogometne federacije da naškodi Izraelu. Ova prekrasna igra često je spajala, ujedinjavala i liječila rane moga, ali i drugih naroda, posebno mojih susjeda. Unatoč prezentiranim dokazima palestinske delegacije o destrukciji nogometne infrastrukture na području Gaze te broju ubijenih i ranjenih nogometaša, trenera i tehničkog osoblja, na kongresu se nije glasalo u suspenziji Izraela iz FIFA. Tome je pomogao i prvi čovjek Svjetske nogometne federacije koji je odbio glasati o palestinskom zahtjevu, najavivši kako će FIFA tražiti nezavisni pravni savjet. I do not want to divide FIFA. Ne želim podijeliti FIFA i njenih 211 članica. Imam obavezu kao predsjednik FIFA da se pridržavam statuta i njegovih pravila bez obzira na moje lično mišljenje i ubjeđenja vezana za ove užasne stvari koje se dešavaju širom svijeta. Zahtjevi za sankcijama spadaju u nadležnost Vijeća FIFA, koja će zatražiti od nezavisnih pravnih stručnjaka da analiziraju argumente Palestinskog fudbalskog saveza koji optužuje Izraelski fudbalski savez za niz kršenja statuta svjetskog fudbalskog tijela, kako u Gazi, tako i na zapadnoj obali. Politički neutralan stav Infantina naišao je na ozbiljne kritike nekih od delegata koji se nisu ustručavali podsjetiti da je FIFA tokom prethodnih desetljeća uglavnom donosila ispravne odluke u slučajevima poput ovog. Nismo ovdje da elaboriramo o ljudskoj tragediji, ovdje smo da glasamo. Cijeli svijet gleda šta će FIFA uraditi danas, šta će međunarodna nogometna zajednica uraditi. FIFA je i ranije bila na pravoj strani historije, kada je suspendovala Jugoslaviju, kada je suspendovala Rusiju, kada je suspendovala Južnoafričku republiku na više od 20 godina. Danas trebamo uraditi istu stvar. Za 25. juli zakazan je izvanredni sastanak Vijeća FIFA kako bi se donijela odluka o palestinskom prijedlogu da se Izrael suspendira iz međunarodnog nogometa zbog genocida u Gazi. Mustafa Radončić, Al Jazeera.